Završen je turnir u malom fudbalu 3x3 u organizaciji sportskog udruženja Jaseke 2003. Na ovom 15. po redu noćnom turniru učestvovala je 21 ekipa. Turnir je počeo 1. augusta ove godine. Bilo je 21 ekipa, došli smo do finalnog dana. Turnir je trajao 21 dan. Bilo je kiše pa je bilo i odlaganja turnira, ali znači uspješno smo završili sve. Naredne godine nastavljamo znači istu tradiciju, znači 16. turnir po redu sljedeće godine. Želili bismo da pozovemo što veći broj ekipa da se prijavi, da bude što zanimljivije, da traje što duže i da, znači, da jednostavno da se što više družimo. Pre same finalne utakmice organizovana je zabava za decu u trčanju. Najbrža deca su i nagrađena prigodnim poklonima koje su obezbedili sponzori. Kao zabava je još i održano pucanje penala za veterane. Najbolji su također nagrađeni. Organizatori su zadovoljni kao i pobednici ovog turnira jer je do samog kraja bilo sve fair i korektno. Sa turnirom sam veoma zadovoljan, učestvovalo je 20 ekipa, kao i sami što vidite uspjeli smo da dođemo do samog kraja, bilo je tu oscilacija mnogo u grupama, mučili smo se, tražili smo našu igru, ali smo uspjeli da na kraju stignemo do našeg zajedničkog cilja, do finala, da osvojimo to. Eto, kao što ste vidjeli, gubili smo 2-0, nismo padali karaktera, čvrsti, išli smo do kraja, vjerovali smo jedni u druge i tako se pokazalo do samog kraja, vidjeli smo da smo ekipa prava. I kad gubimo i kad ne ide, bodimo jedni i druge, tu smo, ginemo jedan za drugog i nema šta, svaka čast momcima, svaka čast protivničkoj ekipi, to je jako jaka ekipa, svake godine su u samoj završnici. Cijenim te momke, drago mi je što igram sa njima, ovim putem i pozdravljam. Svaka čast svima, svaka čast na organizaciji, kao što vidite svake godine turnir sve jači i jači. Ovim putem i ovom prilikom pozivam i ostale ekipe sljedeće godine da se jave kako bi poboljšali i pojačali kvalitet turnira i nadam se da ćemo sljedeće godine svi vidjeti na istom ovom mjestu. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Filip Jakšić iz ekipe Jaseke 2003. Za najboljeg strelca sa 18 golova proglašen je Stevan Lutkić iz ekipe Centar Cafe. Treće plasirana ekipa ovog turnira je Agroparts, koja je osvojila i novčani iznos od 11.000 dinara. Drugo mjesto je pripalo ekipi Jaseke 2003 i nagrada od 22.000 dinara, dok se na pobjedničko postolje popela ekipa Grill Planeta, koja je osvojila i 42.000 dinara.